Nemačka armija sprema se da pošalje 90.000 vojnika na istočni front kao deo svoje strategije u tekućem ratu protiv Rusije. Glavni general nemačke vojske, general Karsten Breuer, izjavio je da Nemačka sebe vidi kao centralno središte u ovom sukobu. General Breuer je u svom govoru istakao značaj ovog poteza, naglašavajući da je uloga Nemačke u ratu od suštinske važnosti za odbranu Evrope i saveznika. Nemačka je spremna da preuzme vodeću ulogu u suzbijanju ruske agresije i obezbeđivanju stabilnosti na kontinentu, rekao je Breuer. Vojnici će biti poređeni duž linije fronta kako bi podržali postojeće snage i osigurali ključne strategijske pozicije. Ovaj potez dolazi u trenutku kada se napetosti između Rusije i Zapada nastavljaju intenzivirati.